tri dana prije kolektivne dženaze ekshumiranih sa područja Mostarske regije te Harema u Tasovčićima kod Čapljine razgovaramo sa Amarom Mašovićem, predsjednikom Državne komisije za traženje nestalih i zarobljenih. Gospodine Mašoviću, koliko lica do sada je pronađeno i kako teče proces identifikacije? Dakle, iz više masovnih grobnica na području grada Mostara, nekoliko zajedničkih i više stotina pojedinačnih grobnica, ukupno je ekshumirano 217 osoba. Od toga je sa današnjim danom, dakle sa 6. majem, identificirano 92 osobe ili nešto manje od 50%. Relativno smo zadovoljni odzivom članova porodica i onih koji imaju saznanja o smrtima ovih osoba i odzivom na identifikaciju. Imamo još tri dana. Vjerujem da će broj identificirani biti nešto veći, da će se on kretati vjerovatno oko 115 osoba, što će biti nešto više od 50%. Za sve preostale osobe koje neće biti identificirane ovom prilikom, bit će uzeti uzorci koštanih tkiva koji će poslužiti za DNA analize, odnosno koji će poslužiti u nekom vremenu koje je ispred nas za dalju identifikaciju. Dosta porodica je, morate imati u vidu, odsutno iz zemlje, raseljeno po Europi, po Americi, tako da ovo je i suviše bio kratak period da bi se ti ljudi odazvali na identifikaciju. Ja se nadam da će se steći uslovi da i ti ljudi dođu i da pomognu identifikaciji svojih najbližih. Gospodine Mašoviću, nakon ekshumacije, procesa ekshumacije na Haremu Tasovčići u Čapljini, nastavilo se sa ekshumiranjem na području Mostara. Koji su sve lokaliteti bili obuhvaćeni procesom? Procesom ekshumacije, dakle, Harem i Balnovac, Šojnovac, zatim jedan lokalitet u blizini Harema u Međinama. Radilo se o jednoj livadi koja je privatno vlasništvo i gdje su u toku rata, odnosno 93. i 4. pa i kasnije, ukopavane osobe bošnjačke nacionalnosti. Zatim lokalitet Jasenica, lokalitet Harema Pothum i Zahum, jedna osoba ekshumirana ovdje u Bijelom polju i neki lokaliteti u kojima nisu pronađeni posmrtni ostaci jer je grobnica očigledno bila uznemirana. To su Miljkovići, to je područje Rodoča, zatim Kapića Harem i Tasovčići, lokacija gdje smo locirali u masovnu grobnicu sa posmrtnim ostacima 30 osoba. Muftijstvo Mostarsko upoznaje javnost da će se obaviti zajednička dženaza ekshumiranim žrtvama fašističkog terora počinjenom nad Bošnjacima Hercegovine u toku 93. i 94. godine, javlja agencija Mina. Dženaza će se klanjati u subotu 9. maja tekuće godine na gradskom groblju Sutina u Mostaru sa početkom u 13 sati. Tokom marta, aprila i maja ove godine iz masovnih i pojedinačnih grobnica sa područja grada Mostara ekshumirani su posmrtni ostaci određenog broja osoba za koje se pretpostavlja da su civili bošnjačke nacionalnosti, čiji identitet do danas nije utvrđen. Osnovano se pretpostavlja da se radi o sljedećim osobama koje su ubijene i nestale u ljeto 1992. godine iz podveleških sela, moguća prezimena Mešić, Maksumić, Mari, Mrnđić, Puce, Zolj, Voloder i drugi. Pretpostavlja se da su iz Harema Balinovac ekshumirani Husić Esad, Čadra Mensur, Musli Begović M, muškarac, Đuliman Faruk, Tabučić Samir, dijete 11 godina, Hođić Zahida oko 75 godina, Kavazović N, muškarac, Krilić Mustafa, Imamović Smail, Čolaković Dervo. Zatim, pretpostavlja se da su ekshumirani u Međinama na lokalitetu Troskoti, Kelecija Ibro, Kajtaz Miralem, Bojađija Adem, Džubur Sifa, Bisić Omer, Mahinić Raza, Memić Mehmed, Bakarević Samija, Logo Fata, Huskić Ismet, Kavazbašić Muhamed, Kovačević Aziz, Gološ Enver, Vlahović Ibro, Padalović Husein, te se pretpostavlja da je iz Harema Šojnovac ekshumirano dijete 3 do 4 godine prezimena Hasanbegović.
Pozivaju se članovi porodica i građani koji mogu pomoći u identifikaciji navedenih osoba da u dane 6., 7. i 8. maja tekuće godine u vremenu od 10 do 15 sati pristupe u gradsko groblje Sutina u Mostaru i pomognu pri identifikaciji istih.